Yes. Izvrsno. Pa ajmo onda probati, evo konkretno, znači zanima nas ono sve vezano za kurikulum. Što se konkretno radi, na kojim zadacima, koji su projekti uključeni, ako su uključeni, da možda imate neka predavanja koji drži, evo, ajmo od kurikuluma pa sve detaljno. Pa može ovako općenito. Prvo, Akademija je mješavina i teorijskih predavanja i samostalnih zadataka i timskih zadataka i tog finalnog projekta na kraju. A u biti detaljnije prvih 3,5 tjedana obrađujemo teoriju i obrađujemo zadatke samostalne vezane za teoriju područja koje se taj tjedan obrađuje, znači Python, SQL i AWS odvojeno. Nakon toga imamo 2,5 tjedna mješavine zadataka što samostalnih, što u timu i tu zapravo polaznici koriste sve 3 naučene tehnologije i kombiniraju znanje. I na kraju, znači, prvih 6 tjedana priprema za taj finalni projekt koji spominjemo. U biti podijelimo pristupnike u timove, svaki tim dobiva mentora koji im je team lead i koji ih vodi kroz finalni projekt. A negdje između tih teorijskih predavanja i zadataka imamo i 2 gostujuća predavanja. Imamo predavanje o Infrastructure as a Service konceptu i Code Development Kit Frameworku i imamo Agile predavanje gdje se u biti ekipa upoznaje sa Agile konceptima i Scrum i Kanban frameworksima. I u biti onda prije nego što krenu na zadatke koriste ta znanja.